svaki naš sudija radi sa preko 500 predmeta, što je jako opterećujuće. Broj odluka je samim tim zbog količine predmeta preko 80 odluka mesečno, znači ne juri se više kvalitet nego samo kvantitet. Smatramo da bi bilo dobro vratiti ponovo ove neizabrane sudije sad dok se ne reši njihov konačan status, jer oni bi sigurno doprineli, da to kažem, boljem savladavanju ove količine posla. Kada uzmete celovitu analizu, onda dođete do podatka da su sudovi tokom 2010. godine radili značajno više nego u prethodnom periodu. Naprimjer, u Prvom osnovnom sudu u Beogradu, kada je počeo sa radom u parničnom odeljenju, nešto što najviše interesuje naše građane, je bilo 550 predmeta u radu. Mi sada imamo 350 predmeta u radu, što govori o značajnom broju predmeta koji su rešeni tokom prošle godine.